U tržnom centru Ušće organizovan je ispraćaj prve ženske ekspedicije na Himalaje. Nakon priprema koje su trajale godinu i po dana, sastavljena je ekipa od 8 alpinistkinja koju čine Andrijana Miletić, Biljana Čegar, Biljana Savković, Jelena Ignjatijević, Branka Bradašević, Biljana Medenica, Vesna Đoković i Sonja Pavlović. Tako je, nakon godinu i po dana priprema, sutra krećemo pod Himalaja. Pripreme su trajale od decembra 2013. godine. U pitanju su bile selektivne pripreme koje su se sprovodile na planinama u celom regionu. Dakle, bile u pitanju Bosna, Makedonija, Crna Gora, Srbija, a leto smo bili u Švajcarskoj na visinskim pripremama. A da, na početku nas je bilo oko 40. Ideja je bila da se oformi tim od 8 žena koje će krenuti put Himalaja i tako evo sad, posle svega, ima nas 8 koje krećemo sutra. Pa nema, možda neko pozitivno uzbuđenje. Ja se nadam najboljem da ćemo uspeti da osvojimo taj vrh Tarpu Čuli na 5663 metra u Nepalu i da ćemo da se vratimo sve zadovoljne i da uspemo kao tim ono što smo i zacrtale. Zahtevna ekspedicija za osvajanje Himalaja trajeće 20 dana, a učesnice će provoditi 24 sata dnevno u ekstremnim uslovima. Krajnji cilj je vrh Tarpu Čuli koji se nalazi na 5663 metra nadmorske visine. Cilj ovog projekta pod imenom Nastavi da se penješ i otvori svoj um je stvaranje uslova za povećanje mobilnosti žena i podizanje svesti o zaštiti životne sredine.